Втор дуел против Кадетен Шафхаузен во половина година, но сега се разликува од оној претходниот кога двете екипи беа пласирани во нокаут фазата, а сега ќе мора да одговорат на првиот пораз во првото коло. Како гледате на овој надпревар? Pa Schaffhausen je tim koji ima veliku tradiciju, koji su jako dobar tim, koji su doma opasni, koji mnogo trče, igraju čvrstu obranu, osobito imaju čvrst centralni blok, imaju golmana koji je u usponu, koji je trenutno i u hrvatskoj reprezentaciji, tako da sigurno igramo protiv jednog ozbiljnog protivnika koji se ja nadam i vjerujem na našu sreću je pobjediv. Tako da idemo u Švicarsku stvarno sa jednim respektom, međutim to je utakmica koju mi sigurno možemo pobijediti, gdje sigurno možemo odigrati jedan dobar rukomet, koji u konačnici garantira neki dobar rezultat. Ќе измените ли нешто во играчкиот кадар или во тактиката за разлика од мечот против Ним, со оглед на тоа што противниците се различни по стилот и по начинот на игра? Pa nemamo mnogo šta da mijenjamo, jedino što je Josip Perić je malo bolje, on imao problema sa stražnjom ložom, zato je nije ni počeo utakmicu sa Francuzima i Reini neće biti u timu, on ima svojih osobnih problema, njega ćemo poštediti i on ne ide na put. Dakle, jedino ta jedna taktička je stvar koja će se desiti je to da će Josip krenuti utakmicu i igraće svoje minute u odnosu na Reinija i Josipu je bolja stražnja loža, dakle ne riskiramo neku povredu, a sve ostalo je manje više iste. Mi moramo igrati jaku obranu prije svega i moramo imati dobro vraćanje u obranu. A ako želimo dobar rezultat, a želimo, moramo biti puno precizniji u napadu.